postoje neka operativna saznanja da se moguće radi o zamjeni, da je u stvari meta bio Goran Đurišković. Više rangirani pripadnici obično angažuju profesionalce u tom poslu, odnosno nekoga ko će precizno i pouzdano izvršiti zadatak sa jednim, eventualno dva projektila. Cijena plaćenog ubistva ili naručen likvidacije i tako dalje zavisi od odabrane mete. Dok stvari idu dobro, dok ima novca za sve, odnosi su dobri. Kad se pojavi problem, onda se pojavi sukob interesa. Dva mjeseca nakon što su i dalje nepoznate osobe u Beogradu ubile Cetinjanina Gorana Radomana, počinje trka za odstrel Budvanina Gorana Đuričkovića. Ubice, očigledno neupućene i pogrešno navođene, ubijaju prvu nevinu osobu u ovom višegodišnjem ratu, nekadašnjeg funkcionera Liberalnog saveza Crne Gore, Sašu Markovića. Naslućujući da će smrtonosni obračuni potrajati, pojedini članovi zaraćenih kriminalnih grupa nude pomirenje i namirenje za dug nastao zbog nestalog kokaina. Ali do mira ne dolazi. Kriminalni plan da Budvanin Goran Đuričković, zbog sumnje da je umješan u nestanak droge u Valensiji, bude ubijen, postao je prioritet suprotstavljenoj kriminalnoj grupi Kavčanima. Znao je to i Đuričković, koji se upravo zbog toga, nakon eksplozije u kojoj je dignut u vazduh automobil Podgoričanina Milana Vujotića, sklonio kod svog kuma Saše Markovića u bečićko naselje Ivanovići. Marković, nekadašnji funkcioner Liberalnog saveza Crne Gore, širom je otvorio svoja vrata kumu, ne sluteći da će ubice doći nepozvane nadomak njegovog kućnog praga i da će ga to koštati života. Dana 17.4.2015. godine u 17.05 časova prijavljena je upotreba vatrenog oružja u naselju Ivanović u Budvi. Prijavljeno je da je jedno lice povrijeđeno i da se nalazi u svom motornom vozilu. Dakle, odmah po prijavu obaveštenja na licu mjesta upućeni su službenici Centra bezbednosti Budva, koji su zatekli na jednoj krivini u naselju Ivanoviće vozilo Alfa Romeo i unutra je povrijeđeno lice bez znakova života. Kasnije je utvrđeno da se radi o licu Saša Marković iz Budve. Crnogorska javnost bila je u šoku. Dva dana prije svog 48. rođendana ubijen je bivši političar i intelektualac bez kriminalne prošlosti. Osim da se pronađu i kazne ubice, javnost je od policije tražila i odgovor na pitanje zašto je Marković bio meta. Da, nakon zločina odgovor na to pitanje, istražitelji su potražili od njegovog kuma, Gorana Đuričkovića. On je bio izričit da ubistvo Saše Markovića ne može imati nikakve veze sa poslovima od kojih je živio nakon izlaska iz politike. Nakon prestanka političkog angažovanja prije skoro 10 godina, Saša nije imao neko stalno zaposlenje. Bavio se pisanjem knjiga i ponešto uspio i da proda. Siguran izvor prihoda su mu bili rentiranja dva poslovna prostora u starom gradu u Budvi, a poznato mu je da je Saša posljednjih par godina ljeti izdavao i svoju porodičnu kuću u kojoj sada živi. Izdavao bi je samo tokom sezone, a onda se ponovo vraća u nju. Đuričkoviću nije poznato da je Saša imao bilo kakve poslovne veze sa Beogradom i licima iz Beograda. Đuričković je policiji rekao da mu se Marković nikada nije žalio na bilo kakvu prijetnju, a iznio je i sumnje u vezi sa njegovim ubistvom. Đuričković ostavlja prostor da bi neko zbog njega, to jest Đuričkovića, mogao da naškodi Saši. Pritom ne može objasniti zbog čega, ali mu je to najlogičniji mogući motiv. Đuričković je svjestan činjenice da se njegovo ime pominje i protežira u vezi sa događajem u Valensiji, svjestan je i tenzija u vezi sa svim što se izdešavalo nakon Valensije, ali sa tim ne dovodi u vezu Marković Sašu. Svjestan toga da ubistvo Markovića ima veze sa njim, on, Đuričković, ističe i svoju dodatnu brigu i odgovornost za članove Sašine porodice. Iz tog razloga je odložio odlazak sa svojom porodicom za Beograd i ostao da bude pri ruci Sašinoj porodici. I pored ovako detaljnog iskaza, policija i dalje sa sigurnošću ne govori o Markoviću kao o slučajnoj žrtvi.
postoje neka operativna saznanja da se moguće radi o zamjeni, da je u stvari meta bio Goran Đuričković, ali još uvijek je taj predmet u toku, tako da ne možemo sa 100% sigurnosti reći da je to tačno. Đuričković je inspektorima ispričao i da je na dan ubistva Marković došao oko 12 sati u budvanski Old Fisherman's Pub, gdje mu se kasnije pridružila porodica. Ručali su nakon čega članovi porodice odlaze dok Saša ostaje u pubu. Vrijeme u pubu kasnije provodi igrajući šah. Đuričković ističe da je on izašao iz puba oko 16 časova, a da je Saša ostao. Od osoblja se kasnije čulo da je izašao oko 17 časova. Nismo imali neke koristi tog iskaza, on i nije iznio neke bitne činjenice u odnosu na taj događaj, niti nam je pomoglo taj njegov iskaz za dalji postupak. Nakon 5 godina istraga ima operativne podatke o osobi za koju se vjeruje da je ubila Sašu Markovića i to na osnovu snimaka nadzorne kamere. Da, naravno. Naravno, nakon uđenih radnji s kojim je rukovodio viši državni tužilac iz Podgorice, prikupljan je određeni broj i ličnih i materijalnih dokaza koji će biti predmet dalje analize. Da li osoba koju snimile kamera ima i kakve veze sa ovim zločinom? To se utvrđuje još uvijek. Početkom 2018. godine iz vrha crnogorske policije dostavljene su nam fotografije osobe koju su snimile kamere, a koja je navodno ubila Markovića. Policija je sumnjala na Davorina Baltića, navodeći da prikupljaju dokaze protiv njega. Baltićeva porodica to je demantovala, nazivajući policijske tvrdnje bezočnim lažima. Nakon toga policija je začutala, pa ni 5 godina nakon zločina nije poznato zašto je tako ozbiljna optužba prestala da se pominje. Ono što je nesporno jeste da je na mjestu zločina pronađeno više od 20 čaura. To sudske vještake upućuje na zaključak da za ubistvo nisu bili angažovani profesionalci. Više rangirani pripadnici obično angažuju profesionalce u tom poslu, odnosno nekoga ko će precizno i pouzdano izvršiti zadatak sa jednim, eventualno dva projektila, dok niže rangirani članovi obično završavaju svoj život tako što će primiti veći broj projektila, ali nažalost, ili kako se već izraziti u ovom našem kontekstu, nije lako, svega jedan ili neki od njih bude smrtonosan. To nam govori u prilog da izvršioci tih dijela obično nisu, da kažem, profesionalni u tom poslu, odnosno nisu obučavani, već to vrše, ali da kažem, s ulice. Nekoliko dana nakon ubistva Saše Markovića, njegov otac Jovo izvršio je samoubistvo u svojoj kući u Starom gradu. Ubistvo Markovića i dalje se vodi kao nerasvjetljeno. I nakon šokantnog ubistva Markovića, lov na Đuričkovićevu glavu se nastavio. Samo mjesec kasnije, 25. maja 2015. policija je, kako je tada saopšteno, hapšenjem Aleksandra Markovića i Južnoafrikanca Michaela Gregorija Ferrarisa spriječila Đuričkovićevu likvidaciju. Nakon njihovog hapšenja, Đuričković je u razgovoru sa istražiteljima izrazio zabrinutost za svoju bezbjednost, pa su ga osim članova njegovog ličnog obezbjeđenja čuvali i pripadnici budvanske policije. Preduzeli smo sve što je u nadležnosti policije. Nažalost, Goran Đuričković se nije dovoljno čuvao, tako da kažem. On se slobodno kretao, imao obezbjeđenje, ali nije to bilo dovoljno. Mi smo preduzeli sve što su one policijske mjere radnje, ali obzirom da nije imao status štićenja ličnosti, onda nisu mogli da ga štitimo na punom kapacitetu. Policijske mjere radnje, to su one standardne, što znači pojačano prisustvo i uniformisane i policije u civilu, na mjestima i područjima gdje se takva lica kreću, gdje borave, gdje izlaze ili slično. Vrši se pojačana kontrola lica i vozila u blizini tih objekata ili slično.
i na taj način se postupa prema svim licima koja su potencijalno ugrožena. Sve do hapšenja, zbog sumnje da je sa Ferrarisom htio da ubije Đuričkovića, Aleksandar Marković policiji je bio poznat po lakšim krivičnim dijelima. On je bio također bezbednost interesantno lice. Mi smo neposredno prije toga, sad nisam siguran koliko je bilo, da li mjesec ili dva, imali smo određene aktivnosti prema tom licu zbog nedozvoljenog držanja i stavljanja na promet opojnih droga. Kasnije je procesuiran za to krivično djelo. Za razliku od njega, Đuričkovićevo ime prvi put se u policijskoj evidenciji našlo još 90-ih godina, a gotovo dvije decenije kasnije operativno je bio poznat kao pripadnik škaljarskog kriminalnog klana. Goran Đurišković je u policijskim evidencijama registrovan kao bezbjednostno interesantno lice koje je pripadalo budvanskoj kriminalnoj grupaciji. Bio je blizak također i određenim kriminalnim grupacijama iz Kotora nakon podjele na krvački i škaljarski klan. Bio je blizak više licima koja su pripadala škaljarskoj kriminalnoj grupaciji. Hapšenje Ferrarisa i Markovića bio je veliki uspjeh za istragu, naročito nakon što je procurila informacija da je Južnoafrikanac tužiocu priznao djelo. Ubrzo je međutim to negirao, tvrdeći da je izjavu o priznanju potpisao pod pritiskom policijskih inspektora, koji su mu navodno prijetili da bez toga nikada neće napustiti Crnu Goru. Specijalnom tužiocu, a kasnije i pred sudom, tvrdio je da je razlog njegovog dolaska u Crnu Goru posao sa drogom, a ne ubistvo. Tako je Ferraris, kako je naknadno tvrdio, pod prijetnjama ispričao da mu je Kotoranin, koji živi u tamošnjem starom gradu i za koga je rekao da je šef crnogorske mafije, organizovao ubistvo Gorana Đuričkovića i njegovog kuma Saše Markovića. Ferraris je također ispričao da ga je Aleksandar Marković angažovao da ubiju Đuričkovića zato što je sa ekipom ukrao 200 kg kokaina u Španiji. Priznao je i da je u Crnu Goru ušao mimo graničnog prelaza, da ga je Aleksandar Marković sačekao i prenio mu da ima zadatak da ubije vlasnika restorana Old Fisherman's Pub u Budvi. Dobio je objašnjenje da će nakon te likvidacije početi rat sa svima koji su uključeni u poslove sa drogom u Crnoj Gori. Optužen je u istrazi još ispričao da mu je Marković pokazao Đuričkovića i njegov lokal. Dalje navodi da mu je Aleksandar pokazao lice koje je naručilo da se ubije vlasnik restorana, govoreći mu da je to lice vođa crnogorske mafije i da je prethodno organizovao ubistvo u kojem je greškom ubijen kum lica koje je trebalo da bude ubijeno. Aleksandar mu je rekao da vođa crnogorske mafije živi u starom gradu u Kotoru. Prema dokazima tužilaštva, Ferrarisova nagrada za ubistvo Đuričkovića sa 50 povećana je na 70.000 eura jer je vođa crnogorske mafije tražio da se ubije i četvoročlana porodica sa dvoje male djece, za što su angažovana dva specijalno obučena egzekutora. Cijena plaćenog ubistva ili naručene likvidacije itd. zavisi od odabrane mete. Dakle, uzima se u obzir više elemenata, ali su najvažniji. Dakle, konkretno ta osoba koje mjesto zauzima u kriminalnoj piramidi, dakle što je bolje pozicionirana osoba, naravno cijena je veća. Tako da imamo od onih cijena, recimo, gdje su u pitanju mete iz najnižeg, da kažem, sloja kriminalne strukture koja se kreće od, recimo, par desetina hiljada eura do, naravno, stotina hiljada eura, ako je u pitanju, kako bi to rekli, ovako malo naravno, pežorativno, kapitalac u kriminalnoj organizaciji. I to je sve stvar pogodbe. Naravno, nekad je i ta cijena višestruko veća, ako je kontekst takav da treba osobu što prije likvidirati. Istražitelji nikada nisu utvrdili ili makar javno otkrili čija porodica je bila meta, ali niko je smislio monstruozni plan. U sudskim spisima našlo se samo ime jednog od dvojice, navodno plaćenih ubica, koji su specijalno obučavani u Americi. Riječ je o izvjesnom Johnu, čije ime na Facebooku Mark Middle East.
kao dokaz priložene su poruke iz mobilnih telefona. Ja sam se smjestio gdje gledam sve. Tu je, krenite sad. Kačket, majica crna i bermude maslinaste. Prvi sto na ulaz. I dalje na istu poziciju, javi kad je blizu. Ostavi ga i kreni po mene. Ne mogu ga vidjeti. Vidim, sjedi u plavoj polo majici, kratkih rukava i kačketu na ulazu sa dva čovjeka, nema puno ljudi. Krenite. Potvrđujem da je i dalje na istom mjestu. I valjalo bi da dobijem poruku 5 minuta prije nego stiže on tu, ako je moguće. Dok se vodio postupak protiv Ferrarisa i Markovića, a budvanski policajci motrili na Đuričkovića, u junu 2015. nepoznata osoba ubija 27-godišnjeg Ivana Lopičića u kotorskom naselju Sveti Vrači. I dalje nepoznata osoba u njega ispalila 7 metaka, a do danas nema dokaza da iza Lopičićeve likvidacije stoji kriminalna organizacija. IL je lišen života u Kotoru krajem juna 2015. godine u naselju Sveta Vrača. Isti je lišen života u ulazu stambene zgrade gdje je živio, i to vatrenim oružjem. Prilikom uviđaja na licu mjesta pronađeno je 10 čaura, dok je obdukcijom ustanovljeno da je 7 projektila pogodilo oštećenog u predjelu tijela. Preduzeto je više radnji i vještačenja u cilju identifikacije izvršioca predmetnog krivičnog djela. U ovom predmetu je i putem međunarodne pravne pomoći ostvarena saradnja sa nadležnim organima Republike Srbije, a vezano za DNK vještačenje. Međutim, do sada ovi prikupljeni dokazi još uvijek nisu dali rezultate u otkrivanju izvršioca krivičnog djela. Taj predmet, kao i mnogi drugi predmeti, su slati na nadležno specijalnom državnom tužilaštvu kako bi ocijenili da li ima elemenata krivičnog djela iz njihove nadležnosti. Međutim, nakon ocjene od strane tog tužilaštva, predmet je vraćen sa konstatacijom da nema elemenata krivičnog djela iz njihove nadležnosti. Ubistvo Ivana Lopičića ostalo je nerasvjetljeno, kao i likvidacija njegovog ujaka Dejana Đukovića, ubijenog još 2009. godine. Đuković, koji je bio vlasnik kotorskog Red taksija, ubijen je u sačekuši ispred ulaza zgrade u kojoj je stanovao. Neotkriveni zločini na našim prostorima, pogotovo vezano za sukobe kriminalnih klanova, po meni se više vezuju za taj internacionalni karakter, oni su transnacionalni. Šta to znači? A to je mogućnost učinioca krivičnog djela, ne samo neposrednih egzekutora, nego i brojnih tih pripadnika kriminalne strukture, da djeluju, dakle, ili da upravljaju određenim aktivnostima daleko izvan naših granica, a sami, dakle, neposredni izvršioci da napuste lice mjesta čak znatno i prije saznanja da je izvršeno krivično djelo. Nakon ubistva mladog Lopičića nije se dugo čekalo da se pokaže koliko je zaista dobra saradnja među kriminalcima. Pipci crnogorske mafijaške hobotnice iste godine pružili su se i do Bosne i Hercegovine, gdje je ubijen 32-godišnji Božidar Cismil, porijeklom iz Plužina. Cismil, nekadašnji pripadnik crnogorske specijalne policije, ubijen je 19. oktobra ispred zgrade u kojoj je stanovao u Mostaru, gdje je posljednje 3 godine živio nakon što je osnovao svoju taksi firmu. Samo potvrditi kroz neformalne razgovore i sa kolegama iz SIP-a da on
bio u njihovom fokusu, da je bio predmet interesovanja, bio je predmetom poduzimanja različitih mjera, o čemu ja ne bih o tome, ali sigurno bio u nekom njihovom fokusu. Poslije Cismilovog ubistva, bosansko-hercegovačka policija objavila je da ubica visok oko 1,80 cm ima oko 35 godina i da je povrijeđen u nogu nakon što je najvjerovatniji škorpiona ispalio smrtonosni hitac u Plužinjanina. Otkrili su i da je jedna od kamera snimila ubicu, ali da snimak nije dovoljno kvalitetan i jasan da bi se na osnovu njega mogla napraviti valjana fotografija. I ovaj zločin i dalje nerasvjetljen. Kao jedan od motiva ubistva Božidara Cismila, policija vidi njegovu kriminalnu prošlost, dok se spekuliše kako ga je preduhitrio i ubio neko sa njegovog spiska za ostrijel ili ga je uklonila ekipa koja mu je naručila ubistvo, strahujući da bi mogao da progovori. Naša saznanja su govorila da je on čest, vrlo često u zadnje vrijeme tamo, ne znam iz kojih razloga, mijenjao i brojeve telefona i čak i aparate. Dvanaest dana nakon ubistva Cismila, jedan telefonski poziv bio je razlog da Đuričković izađe bez obezbjeđenja iz svog puba All Fishermans i postane čista meta ubici koji ga je vrebao sa zidina Budvanskog starog grada. Tog 27. oktobra 2015. ubica je u Đuričkovića ispalio tri hice, od kojih je pao u vodu. Nakon izvlačenja njegovog tijela, ljekari su konstatovali smrt. Dana 27.10.2015. godine u ulici Slovenska obala u Budvi od strane tada NN lica lišeno je života Gđ, povodom čega je od strane tužilaštva u saradnji s upravom policije izvršeno uviđenje na licu mjesta, kojom prilikom su izuzeti svi tragovi sa lica mjesta koji su dostavljeni uz naredbu tužilaštva Forenzičkom centru radi vještačenja. Pucano je, kako se sumnja, snajperske puške sa puškarnice koja je u neposrednoj blizini navedenog ugostiteljskog objekta. Sa kim je razgovarao Đuričković u trenutku kada je ubica u njega pucao? Da li taj poziv zbog kojeg je Budvanin izašao iz puba ima ikakve veze sa ubicama, istražitelji ne otkrivaju ni poslije 5 godina. To su podaci kojima nam možemo još uvijek boriti. Gotovo 2 godine kasnije, policija je saopštila da je rasvijetila zločin i nesumnjivo utvrdila koja je osoba koja je ubila Đuričkovića. To je Srđan Popović iz Banja Luke, koji u vrijeme kada je ispalio smrtonosne hice u Đuričkovića imao samo 22 godine. Optuženi Popović, zna se da u to vrijeme izvršenje ima oko 21 ili 22 godine, sad nisam siguran. On je lišen slobode u Austriji u 2017. godine zbog sumnje na trgovinu narkoticima. Obaviještena je uprava policije Crne Gore i u toku je ekstradicioni postupak nakon što odleže kaznu za koju je osuđen u Austriji. Do Popovića kao egzekutora istražitelji su došli analizom DNK profila i to nakon njegovog hapšenja u Austriji. Tim vještačenjem je utvrđeno da biološki tragovi izuzeti iz puškarnice Budvanskih zidina, mjesta s kojeg su ispaljeni projektili na Đuričkovića, kao i tragovi na pronađenim čaurama, pripadaju upravo Popoviću. Tačno je da smo u ovom konkretnom slučaju imali saradnju sa nadležnim pravosudnim organima Austrije. Nalogodavci i saučesnici u zločinu do danas nisu pronađeni, ali je tužilaštvo i bez toga u maju 2019. godine protiv Popovića podiglo optužnicu. Okrivljeni SP se tereti da je sumišljem lišio života oštećenog Gđ na način što je sa prostorija stare puškarnice koja se nalazi na zidinama starog grada iznad lokala zvanog Zvono ispalio 3 projektila u pravcu oštećenog koji se nalazio na šetalištu, od kojih projektila ga je jedan pogodio u desnu stranu grudnog koša. Istražitelji vjeruju da je Popović imao pomagače, jer je uspio ilegalno da uđe u Crnu Goru, boravi na nepoznatoj lokaciji, a nakon zločina ilegalno napusti zemlju. Rađeni su pretresi na teritoriji Budve i Kotora, Tivta i Hercegnog. Saslušan je određeni broj lica iz Supaničkog takozvanog klana. Ne mogu se iznositi pojedinosti, ali tom prilikom su izuzeti određeni
tragovi, sredstva komunikacije, čak u jednog lice Herceg-Novog je pronađeno bilo i oružje i procesuiran je za nelegalno držanje oružja. Ostali predmeti su u postupku kao dokazni materijal. Iako je motiv ovog zločina očigledan, istraga je sve do danas ostala na nivou sumnje. Šta je motiv njegovog ubistva i da li može se sigurno reći da je povezano sa nestankom tovarskog bilja? Pa ono što mi kao policija sumnjamo jeste to da je ima veze sa trgovinom narkotika i da je to mogući motiv ubistva. Dok stvari idu dobro, dok ima novca za sve, odnosi su dobri. Kad se pojavi problem, onda se pojavi sukob interesa, pojave se razmirice kad je u pitanju profit i novac i taj profit uzrokuje ili dioba profita uzrokuje sukobe, a onda ti sukobi mogu da eskaliraju do ovih granica dokle su i došli sukobi između te dvije zaraćene strane. Znači, opet se vraćamo na novac kao glavni pokretač tih kriminalnih aktivnosti. Upravo zato, ali i zbog saznanja da je Đuričković bio u prijateljskim odnosima sa prvom žrtvom kokainskog rata, Goranom Radomanom, hiciju Budvanina nisu iznenadili crnogorsku policiju. Tako da se osnovano sumnja da je motiv isti i da je to nastavak rata kriminalnih klanova. Optuženi Ferraris i Marković nisu ubijedili sud da im je sve namješteno i da nisu planirali ubistvo Gorana Đuričkovića, pa su zbog stvaranja kriminalne organizacije osuđeni na ukupno 11 godina zatvora. Ferraris je u junu 2020. godine dobio uslovni otpust, nakon čega je napustio Crnu Goru. Kako će se braniti Srđan Popović, kome je pošlo za rukom da jednim hicem pogodi i ubije Đuričkovića, bit će poznato nakon što ga Austrija izruči Crnoj Gori. Ubistvima koja su obilježila 2015. godinu tu nije kraj. Dok su nadležni organi pokušavali da uhvate korak u borbi sa narastujućim kriminalom i rasvijetle više ubistava, pripadnici zavađenih kriminalnih grupa sijali su strah i smrt, ne birajući vrijeme i mjesto za krvave obračune.